U današnjoj Crnoj Gori rastu etnonacionalizam, opasne političke ideje, sklonost ka teorijama zavjere, dok nam tolerancija opada, tvrde iz Centra za demokratsku tranziciju. 43% građana vjeruje da je koronavirus prevara. Svaka peta osoba ima stav da LGBT osobe nijesu ništa bolje od kriminalaca i da ih treba najstrožije kažnjavati. To pola građana vjeruje da ne treba obilježavati dan žrtava u Srebrenici. Zato je pred Crnom Gorom 21. vijeka i dalje jedno porazno pitanje. Zašto je da mladi čovjek u Pljevljima je spreman da kaže nožice Srebrenica? To je pitanje za naše društvo. Kada izađemo iz tog rebusa, imat ćemo bolju perspektivu u Crnu Goru. A da se to desi što prije, najodgovorniji su oni na najvišim funkcijama, između ostalog poslanici u parlamentu. Za veliku podijeljenost u crnogorskom društvu, nova opozicija krivi novu vlast. Imali prilike odmah poslije pobjede nove vlasti, pojave koje ne smijemo zanemariti. Da neko ne zaslužuje ovdje da živi, da neko ima veće pravo da živi u ovoj državi. U prilog tome navodi jučerašnju raspravu u parlamentu, tokom koje je opozicija problematizovala izbor Jovana Vučurovića za predsjednika Skupštinskog odbora za ljudska prava. Jedan od poslanika vladajuće većine je rekao da se oni u većinskom dijelu slažu sa takvim izjavama. Njihov klub, da imamo problem. Nova većina odgovara da se radikalne ideje ne smiju koristiti u političke svrhe. Smeta mi, gospodine Živkoviću, kad pojedini poslanici iz vašeg kluba okupirana je Crna Gora. Od koga? Strašno mi to smeta. Stvorimo mi uslove da ovi građani bolje žive, pa će oni zaboraviti i na nacionalizam i zaboraviti na sve ono što nije dobro. Ako čujemo iz vlade poruke, da kažem, negiranja genocida u Srebrenici ili negiranja neprihvatanja obaveza koje Crna Gora ima na svom građanskom i proevropskom putu, takva vlada ne može imati našu podršku. Upravo za to će se zalagati vlada, poručuje njen ministar unutrašnjih poslova. Od, ne znam, javnih funkcionera koji imaju povećan uticaj i odgovornost u tom smislu, do svakoga građanina mora da postoji sklad. I na taj način se kreira zdrav društveni ambijent. Konferencija nacionalne platforme za suzbijanje nasilnog ekstremizma i radikalizma, zajednička inicijativa CDT-a i nacionalnog operativnog tima u kojoj je partner ambasada Holandije.